Poštovani gledaoci, počinje u vesti radio televizije Stara Pazova. Posle višemesečnog rada unutrašnje kontrole u javnom preduzeću Elektroprivreda Srbije i rudarskom basenu Kolubara, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije u saradnji sa tužilaštvom za organizovani kriminal uhapsili su 9 osoba na području Beograda i Aranđelovca zbog sumnje da su oštetili rudarski bazen Kolubara za više od 13 miliona dinara. A MUP Srbije izvanično je danas potvrdio da su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova uhapsili NT iz Uroševca na osnovu raspisane poternice po naredbi Višeg suda u Nišu zbog krivičnog dela terorizma. Na osnovu rešenja Višeg suda u Nišu o određivanju pritvora iz 2010. godine, NT je sproveden u pritvorsku jedinicu. Tanjugu je ranije u MUP-u nezvanično potvrđeno da je jutros uhapšen direktor kosovske policije za region Kosovske Mitrovice Nehat Tači. Na raskrsnici kod bazena u Novoj Pazovi oko 12 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva vozila Škoda Fabia i Golf četvorka. Prema nezvaničnim informacijama do nezgode je došlo usled nepoštovanja saobraćajnih propisa, odnosno pravila prvenstva prolaza. Prema informacijama u saobraćajnoj nezgodi nema povređenih, a saobraćaj u tom delu je normalizovan. Vlada Srbije danas je do kraja godine produžila odluku o smanjenju carinskih dažbina za uvoz prasadi za tov poreklom iz Evropske unije. U saopštenju posle sednice vlade navodi se da je usvojena odluka kojom se produžava rok važenja uslova za smanjenje carinskih dažbina na određenu robu, odnosno za izuzimanje određene robe od plaćanja carine u 2016. godini. Vlada je dodala da je produžila rok trajanja odluke do 31. decembra radi dalje obnove postojećeg stočnog fonda, imajući u vidu i dalje nedovoljnu domaću proizvodnju prasadi za dalji tov, kao i potrebu za povećanjem obima proizvodnje svinjskog mesa. Izgradnja nove pruge od Stare Pazove do Novog Sada počeće početkom naredne godine. To su potvrdili u preduzeću Infrastruktura železnica Srbije i Ruskim železnicama. U pitanju je realizacija letos potpisanog aneksa ugovora o ruskom kreditu za izgradnju nove pruge i modernizaciju postojećeg koloseka. Vrednost radova procenjena je na 338 miliona dolara. Početak radova prve faze planiran je za oktobar. Međutim, rokovi su pomereni zbog sporog procesa eksproprijacije zemljišta i izdavanja građevinske dozvole. Da će radovi početi u februaru, potvrdio je direktor preduzeća Infrastruktura železnice Srbije Dušan Garibović. Na budućoj novoj pruzi Stara Pazova-Novi Sad saobraćaće i novi brzi vozovi koji mogu da razviju brzinu i do 200 km na čas. Predstavnici Zavoda za mlade Juventa, lokalni samouprava i omladinskih centara za slobodno vreme iz Slovačke republike boravili su danas u Staroj Pazovi u okviru studijske posete Srbiji sa ciljem da se kroz razmenu iskustava i primere prakse unapredi omladinska politika u obe zemlje. Na prijemu u opštini Stara Pazova narodna poslanica Ljibuška Lakatoš, zamenik predsednika opštine Milan Beara, načelnik odeljenja za sport i omladinu Velibor Katić i koordinatorka kancelarije za mlade opštine Stara Pazova Jelena Cetina upoznali su goste sa projektima koji se kod nas realizuju, a konstatovano je da ima dosta mogućnosti za saradnju na svim poljima, počev od zapošljavanja mladih do kulture i sporta. Studijsku posetu organizovala je Nacionalna asocijacija Kancelarije za mlade u Srbiji u okviru projekta Asocijacija Gradi uz finansijsku podršku Ministarstva za sport i omladinu. Povodom Svetskog dana srca koji se obeležava 29. septembra, Crveni krst Stara Pazova i Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj organizovali su akciju preventivne kontrole krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi, kao i redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi. Nepravilna ishrana, nedovoljna fizička aktivnost i pušenje najčešći su uzroci koji dovode do kardiovaskularnih oboljenja. Sa ciljem prevencije ove bolesti, oko stotinak meštana Staropazovačke opštine iskoristilo je priliku da u okviru obeležavanja Svetskog dana srca ispred zgrade opštine provere vrednost krvnog pritiska i nivo šećera u krvi, ali i da daju krv. Svaka osoba starija od 40 godina ubraja se u rizičnu kategoriju koja bi zbog neredovnih sistematskih kontrola zdravlja mogla dobiti neku od kardiovaskularnih bolesti. Iz Doma zdravlja u Staroj Pazovi preporučuju češće sistematske kontrole kako bi se sprečila kardiovaskularna oboljenja. Zdravstveni radnici ističu da starija populacija češće kontroliše svoje zdravlje, kao i da čak 70% starijeg stanovništva preko 50 godina u opštini Stara Pazova boluje od hipertenzije, najčešćeg simptoma
simptoma koji ukazuje na poremećaj rada kardiovaskularnog sistema. Svake godine u svetu od bolesti srca i krvnih sudova mozga umre preko 17 miliona ljudi, što ovaj uzrok smrti stavlja na vodeće mesto. U zaostaloj utakmici sedmog kola Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog pobedili su juče u Novoj Pazovi Bačku 1901 i Subotice sa 2:0. Omladinac iz Novih Banovaca je savladao Cement u Beočinu sa 1:0, a derbi u Sakulama između Borca i Bratstva 1946 iz Prigrevice završen je pobedom domaćina sa 2:1. Utakmice osmog kola Srpske lige područje Vojvodina igraće se u subotu i nedelju. Vreme će sutra nakon svežeg u pojedinim delovima i maglovitog jutra biti tokom dana sunčano i veoma toplo. Duvaće slab južni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 10, a najviša dnevna 27 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.